posebnu emisiju Herceg Sporta posvetili smo rezultatima i radu rukometnog kluba Leotar, a sa nama je Dragiša Koraćević, šef stručnog štaba rukometnog kluba Leotar. I za nas jedna istorijska godina, Dragiša, to se može po svemu reći i posvjedočiti, ali kako vi na to gledate? Jeste, kod nas je još jedna istorijska, još jedna uspješna sezona. Davno je bio 24. jul kad smo krenuli sa pripremama i prvim treningom na gradskim stadionom. Odradili smo dobre pripreme, kvalitetne. Dobre je, najvažnije što je s tih priprema, što su dobre je da su svi igrači prošli zdravo pripreme, da nismo imali povreda tokom pripremnog perioda. Odigrali smo 4 kvalitetne pripremne utakmice i spremno dočekali prvu zvaničnu utakmicu. Prva zvanična utakmica je bila četvrtfinale Kupa Republike Srpske protiv Hercegovine u Trebinju, koju smo pobijedili i plasirali se na završni turnir Kupa Republike Srpske koji je bio 9. i 10. septembra u Višegradu. Hajde da malo razmislimo o samom početku sezone. Kada ste ulazili u sezonu, bili ste svjesni da neće biti nimalo lako i da vas očekuje takmičenje ne na jedan, ne na dva, već na 4 fronta. Imali ste prvenstvo BiH, Kup BiH, Kup Republike Srpske i Evrokup. Sigurno jeste bili svjesni da neće biti nimalo lako i da igrački kadar koji tada formirate i koji ste formirali, hoće li u stvari moći da izdrži sav taj pritisak koji je bio pred vama? Pa jeste, očekivala, uvijek su u našem klubu velika očekivanja. Za mene prva sezona da samostalno vodim u Premier ligi nakon odlaska Darka Stavrića, veliki izazov i pogotovo zbog te činjenice da je ovo prvi put da igramo Evropu. Znači, niko u klubu nije znao šta nam donosi ova sezona i šta će biti, koje će biti opterećenje i što se tiče samog tog nekog takmičarskog dijela. Kao što ste sami rekli, igrali smo na 4 fronta, jako zahtjevan onaj ritam. Međutim, mi smo na početku sezone ostvarili jedan veliki rezultat za nas. Osvajanje Kupa Republike Srpske. Prvi put smo osvojili Kup Republike Srpske u istoriji kluba i donijeli smo pehar u Trebinju. Nakon eto te malo teže polufinalne utakmice protiv Višegrada, gdje smo malo otišli pod pritiskom i pod imperativom da uđemo u finale i da osvojimo taj kup. Odigrali smo jedno fantastično finale protiv Borca koji je na papiru bio favorit, ali mi smo od samog starta te utakmice pokazali da smo taj dan mi bolji i da smo zasluženo na kraju osvojili taj kup koji smo dugo, dugo čekali. Odmah je došla radost na početku, ali ste rekli sada jednu riječ koja se meni onako čini kao jedan, neću reći balast, ali zna biti opterećenje, pritisak. Je li bilo pritiska? Ne od strane uprave, ne od strane navijača, ali pritiska kao bivšeg sportiste da morate biti odlični, najbolji. Tako je. U sportu je uvijek pritisak. To ko neko kaže da nema pritiska, on ili nema emocija ili je, može se reći, zaluta u sportu. Svaki igrač, svaki trener, svi ljudi sami sebi nametnu taj neki pritisak jer naravno hoće da pobjede u svakoj utakmici, u svakom šampionatu, svakom takmičenju. Mi smo na početku kao neka ekipa koja je ostvarila veliki rezultat u godini prije, kao ekipa koja se takmiči u evropskom takmičenju, sami sebi smo stavili taj neki visoki cilj da ponovo ostvarimo taj izlazak u Evropu. Složit ćete se i sami da je nekad ono što kažu u sportu da je teže odbraniti nego osvojiti, tako da je ovo ponovno izlazak u Evropu još na tome još veći i više daje na znanju. E, a onda ćemo krenuti do onih historijskih mečeva. Ma, na kraju krajeva, do Evrope treba doći preko 1001 male utakmice. Ali nekako, sva sezona stane u nekoliko evropskih utakmica. Vi ste imali jedan stav, po meni vrlo ispravan, da treba gledati takmičenje od utakmice do utakmice i da na Evropu treba gledati u oči samog meča. Da li vas je to na neki način malo rasteretilo u čitavom evropskom takmičenju gdje ste igrali, po meni, možda i više nego što možete? Jeste, tako je. Sami smo sebe smo rasteretili zato što smo dobro radili. Išli smo od treninga do treninga, od utakmice do utakmice. Imali smo taj mali peh da
nakon osvajanja kupa, kad smo već ušli u neku formu, jer sam ja planirao da odmah na startu uđem u jednu takmičarsku formu da bi osvojili taj kup, imali smo taj pek da se desi to da se odloži prvenstvo, početak prvenstva Premier lige skoro mjesec dana. I onda smo imali taj neki prazan hod od mjesec dana koji smo ispunili sa dvije pripremne utakmice. Međutim, onaj, nas je Evropa zadesila kao neke od prvih utakmica u sezoni. Iako je to bio plan neki da to bude neka posle 4-5 utakmica u Premier ligi, da dođe ta utakmica evropska, dočekamo u svojoj dorani prvaka Letonije, Tenex dobila, međutim ona se ispostavila da će biti odmah posle utakmice prvog kola, a to je bila Čelik Zenica. Stvarno, šta reći o toj utakmici, mislim i danas su te slike su mi stalno pred očima, puna dvorana u Bregovima, čitav grad je tih par dana disao kao jedan veliki rukometni grad, Trebinje, svi su nas zaustavljali na ulice, čestitali nam i prije same utakmice, što je velika stvar za nas, čestitali su nas sami uspjeh i to što ćemo odigrati u tu subotu. Kad je došla ta subota, mislim, svi smo se osjećali nekako svečano i to je bio za nas jedan veliki praznik rukometa i sporta. Dugo sam u Trebinju i stvarno pratim sva sportska zbivanja, sve utakmice, gledam svih sportova i svih klubova, a stvarno taj dan što je bilo u našoj dvorani, jedna utakmica puna emocija, puna svega. Mislim, onaj moment nikad neću zaboraviti kad su počeli da prozivaju naše igrače, kad je čitava dvorana ustala, meni su se bukvalno krenule suze u očima. Jel to šalješ djevojici u var sob? Samo ti snimaj. Sad nam ni var ne može ništa. Samo u Maxbetu. Promjena koja se traži. Za golove var ne važi. Maxbet, život je igra. Var ne važi! Var ne važi! Da, onda ste stekli jednu pobjedu koja je bila poprilično ubjedljiva, ali nikako nedovoljna i nesigurna za revanš u Letoniji. I čini mi se i tu ste imali jedan odličan pristup, otišli ste gore bez imperativa, bez mača nad glavom, da morate dalje, ali ste u Letoniji odigrali jednu fenomenalnu utakmicu protiv ekipe koja nije ni malo naivna, da i to kažem. Tako je. U Trebinju smo odigrali iznad svojih mogućnosti, u smislu fizičke te neke potrošnje i borbe. Nosila nas je publika od prvog do zadnjeg minuta. Na kraju smo malo izgorjeli u toj nekoj želji da se što bolje pokažemo, da odigramo što bolju utakmicu i da ostvarimo što ubedljiviju pobjedu. I ta dva gola razlike su za neke ljude, bi rekli, kao da je mala prednost, međutim mi smo znali odmah da možemo mi bolje. I to se stvarno ispostavilo u revanšu gdje smo odigrali još bolju utakmicu, gdje smo odigrali taktički bolje, zrelije, smirenije i na kraju i tamo smo pobijedili, eto, ubjedljivije tri razlike. Tenex dobila jedna iskusna ekipa koja godinama igra Evropu i ove godine su osvojili čak i Baltičku ligu. Znači, to dovoljno govori o protivniku koji nas je čekao u tom prvom istorijskom dvomeču. A onda nakon toga žrijeba se uputio ka Češkoj, ka sve jačoj školi, dobroj školi rukometa, gdje ste opet nastupili u razmišljanju izgubiti ne možemo ništa, svaki meč je nova pobjeda. I u Trebinju ste odigrali odlično, a u revanšu u Češkoj, iako hendikepirani povredama i dugim putovanjem, opet jedan dobar meč, ali nedovoljan za dalje plasman. Tako je, Karvina Češka, mislim, zemlja Češka je kao neka od kolijevka rukometa i Karvina Češka ima dugu tradiciju, pogotovo na međunarodnoj sceni. Dugo su igrali Ligu šampiona i oni su godinama predstavljali zvučno ime na evropskoj sceni rukometa. Mi smo dočekali taj dvomeč čisto sa velikom željom da se pokažemo što boljem svijetu i stvarno smo odigrali fantastično taj prvi meč. Mislim, Karvina jeste favorit, tu su reprezentativci Češke, reprezentativci koji su igrali u ozbiljnim klubovima, jačim ligama, čak i do Bundeslige i mi smo dali svoj maksimum u tom momentu. Nažalost, malo nam je falilo sportske sreće da pobjedimo, smo dugi dio meča smo i vodili. Čak smo u jednom momentu i kad smo gubili minus tri razlike, napravili smo tu neku seriju, krenuli smo i poveli smo tri razlike, međutim na kraju jedna lopta otišla je na njihovu stranu i taj meč smo izgubili. Međutim, važno je ono između što se desilo, između dvije europske utakmice, a to su taj ritam srijeda-subota
koji nas je pratio čitavu prvu polusezonu i niko od naših igrača, pa ni klub, ni ja kao trener, nijesmo se susreli nikad prije toga sa tim dijelom i sa tim igranjem, tim načinom igranja srijeda, subota. Znači, to je za sve nas bila jedna velika novost, jedno veliko iskušenje, jedan veliki izazov. Mi smo između te dvije utakmice, nakon revanša iz Letonije, došli smo u nedjelju veče kasno, već smo utorak išli u Banja Luku, igrali smo derbi protiv Borca, pa smo se vratili, odmah išli u Čapinu, pa smo se onda imali tu jednu kratku pauzu, EHF pauzu, onda odmah srijeda, Izviđač, veliki derbi, istorijska pobjeda nad Izviđačem, prvi put u istoriji smo pobijedili Izviđača, tad aktualnog prvaka i ove godine prvaka, naravno, odlazak u Goražde i nekako će mi ostati u tom, nekako će mi ostati čitava ta polusezona, da smo čitavu sezonu samo igrali, trenirali, da nismo imali kad i te velike pobjede, nismo imali kad da proslavimo da. I da uživamo u njima. E, odličan uvod u sljedeće pitanje. Sve to što si, Dragiša, govorio, a to su igranja, putovanja, je uzelo svoj danak, platili ste ceh tom neprestanom igranju u finišu jesenjeg dijela šampionata. Došlo je do nekoliko povreda igrača i nekako došlo je do pada u rezultatima. Kao da vam je pauza došla u pravom trenutku. Pa jeste, ako znamo da se takmičarska forma ne može držati duže od 2-2,5 mjeseca ako nemaš adekvatan širok roster, a mi u tom momentu nismo imali taj roster da imamo, na primjer, na bekovskim pozicijama 90 igrača, čim su se povrijedila dva ključna igrača, imali smo povredu Milojevića u Goraždu i Vlada Stankovića, odmah se to osjetilo. Na kraju je došlo i umor i kod ostalih igrača, malo se to nagomilalo i neke smo možda bodove izgubili gdje nismo trebali. Međutim, kao što ste sami rekli, došla nam je ta pauza u pravom momentu i taj prvi dio polusezone smo završili tu u sredinu tabele sa na sedmoj poziciji sa nekim, može se reći, malo težim rasporedom u drugi dio prvenstva. Međutim, ja sam odmah na početku treninga rekao svojoj ekipi i svojim igračima na tom prvom treningu u drugom dijelu da će nam u drugom dijelu biti dosta lakše, jer nećemo igrati tako srijeda, subota, da ćemo imati dosta vremena da se treniramo, pripremamo, ali ćemo ići utakmicu po utakmicu. U pauzi, prelaznom roku, smo napravili neke promjene, odlaze Dimitrijević, Todorov, dolaze Šukić, Jovanović i sa njima dvojicom pravimo puni pogodak što se tiče toga rostera, što se tiče te igre, stabilnosti, smirenosti i u odbrani i u napadu. I odmah na početku pravimo te fantastične pobjede i taj niz od četiri vrlo važne pobjede koje nas automatski ponovo vraćaju u igru za Evropu. U tome treba svakako primijetiti jednu fenomenalnu utakmicu koja je označila po meni jedan puni preokret, to je gostovanje jednog jakog banjaluškog borca u Trebinju i utakmica na kojoj se Evropa ponovila po svemu i po vašoj igri i po pristupu navijača i po toj atmosferi koja je neophodna, ja to uvijek apostrofiram, za rukometni klub Leotar. Tako je, prvo to kolo, prva utakmica za nas i odmah najteži mogući protivnik borac. Kao što ste sami rekli, publika je bila naš osmi igrač, znači odmah od starta je bila dobra atmosfera i ekipa je odmah ušla 100% unutra, bili smo fokusirani 60 minuta i naravno došla je ubjedljiva pobjeda, 8 razlike čini mi se. Nakon toga dolaze vrlo bitne dvije gostujuće pobjede protiv Krivaje u Zavidovićima i Gračanice. Također još jedna istorijska, prvi put smo pobijedili u Gračanicu, Gračanica koja je u tom momentu bila u ozbiljnoj trci za šampionsku titulu. Mi smo je pobijedili tamo, mislim da smo ta prva dva mjeseca, februar, mart, da smo bukvalno igrali europski rukomet. Da smo igrali jedan rukomet na visokom nivou, da smo odigrali toliko taktički, zrelo, mudro, jako, da smo imali baš dobru igru i da je plod toga naravno i odličan dvomeč sa Tuzlom gdje smo izbacili objektivno jaku ekipu u Slobodu koja je pravljena za najveće ciljeve, koja je nakon izgubljene te borbe za titulu, koja je sve karte bacila na kup. Međutim, mi smo i tu bili bolji i otišli na završnicu toga Final Foura Kupa BiH. I onda se čini mi se opet ponavlja ona jesenja priča. Ponovo dolazi do povreda pojedinih igrača. Vi ste ostvarili cilj, to da odmah rezimiramo, ali nekako
u kupu, pogotovo u kupu Republike Srpske, bili ste apsolutno desetkovani, opet su povrede uzele svoj ceh. Pa jeste, imali smo na početku, odmah smo imali problema zdravstvenih, Jovanović, upala slijepog crijeva, nakon toga tako i Knežević koji se nakon te upale se vratio, pa je onda na jednoj utakmici odmah posle toga doživio povredu zadnje lože. Imali smo i jedan peh sa Šukićem protiv Tuzle u prvenstvu. Mislim, ta neka nezgoda da stadne čovjeku na nogu i dođe do jedne teške povrede koja ga odvojila nekih mjesec van terena. U najvažnijem dijelu sezone. Da, kad se lomilo najviše, ono kad se odlučivalo. Međutim, ovi momci koji su ostali, hvala Bogu, pozbili smo redove, iznijeli smo to kako treba i Miloš se vratio i Vesko je naravno dobro ga zamijenio. Jovanović se vratio, mislim, standardne ove koji su uvijek tu bili, i Vlado, i Mila, i Đole, i Marko Parežan, i Kukić, i Božo, i svi koji su dali svoj doprinos, i Keka, svi smo dali tu zajedničkim radom, smo ostvarili te važne pobjede, i kao što je u Živinicama, Živinice koje su u tom momentu bile također u dobroj situaciji da izađu oni u Europu, pa jedan veliki bod iz Vogošće s kojim smo definitivno riješili pitanje četvrtog mjesta i izboren je taj ponovni istorijski plasman u Europu. Sada ovo, te tragično sigurno niko nije pitao do sada, ali ja hoću. Da li su igrači zadovoljni sezonom? Da li je ostao žal za jednim od kupova ili BiH ili Republike Srpske? Jesu li oni sretni i otišli na odmor? Pa moramo biti svi sretni, zadovoljni, mislim, svi zacrtani, ciljevi su ostvareni. Ja sam na zadnjem treningu i rekao mislim, zahvalio sam im se i na saradnji, na svoj toj sezoni i rekao sam da smo mogli malo više. Kako je to malo više? Znači da smo malo se u nekim tim momentima, da smo imali te malo sreće što se tiče toga zdravstvenog biltena. Vidjeli ste da je borac zasluženo svoj kup BiH jer je njihov zdravstveni bilten, da su svi bili zdravi i da su bili u formi. Možda je taj završni termin kupa za nas je bio loš tajming. Loš tajming, mi smo otišli tamo dosta roviti i bilo je povrijeđenih igrača. Iznijeli smo to polufinale koje nam je bilo vrlo bitno protiv Živinica, dali smo svoj maksimum. Odigrali smo tu utakmicu odlično i pobjedili smo tada ekipu Konjevka koja je bila u dobrom naletu. Da. Nismo imali dosta vremena da se oporavimo, odmah sutra dan se igrao finale. U polufinalu se povrijedio Stanković, Knežević je bio već malo rovit, Šukić. Tokom utakmice protiv borca povrijedili se Uljarević i Tepić. To je bio neki nedostatak koji nismo mogli nadoknaditi. Mislim, u tom finalu smo pošteno smo pružili ruku borcu koji je tu utakmicu zasluženo pobjedio, a mi moramo biti zadovoljni što smo prvi put na tako jakom jednom turniru završnici i što smo odmah se plasirali u finale i vraćamo se sa srebrnom medaljom. Evo sada ste na odmoru, a u stvari niste na odmoru, s obzirom da je uprava već u toku i u pregovorima sa nekim igračima, neki igrači su napustili ekipu Leotara, neki će eventualno doći. Za čim se ukazala potreba Dragiša u toku sezone ili na kraju sezone ili u nekom tvom razmišljanju o sezoni, šta to nedostaje Leotaru da bi napravio još jedan iskorak više? Pa kad pitate trenera, to je uvijek roster. Trener nikad nije zadovoljno, oni bi vas da tražili još. Mislim, vidit ćemo kako budu tekli pregovori, ko ostaje, ko odlazi. Na osnovu toga ćemo praviti roster, dopunjavati se, konstrukciju. Rekli ste da nas čeka ljeto koje je uvijek radno za stručni štab i upravu, a brzo će početi igrači sa tim nekim pripremama za pripreme, brzo to prođe taj odmor. Mislim, kad si na odmoru, on brzo prođe i čeka nas nova iskušenja, nove obaveze, nove pripreme, nove utakmice i ako Bog da, nova Evropa u Trebinju. Navikli ste nas na Evropu, je li to pritisak možda neki? Pa mi smo ovim utakmicima, vraćam se na prvu utakmicu i sastanak posle prve utakmice, prvo što sam rekao momcima da bi ja htio još, da bi ja htio da se ono ponovi, da se oni bregovi ponove. Prošli smo Dobelu, dočekali smo Karvinu, ponovo će se igrati i mi ćemo stalno tražiti još, jer stvarno u Evropi je evropski. Imam dva, tri pitanja za kraj. Prvo je, ja sam, ajde, kao član Skupštine rukovodnog kluba Leotarna,
Skupštini rekao da se klub mora boriti za navijače, a šta to znači po meni, stvoriti još masovniju bazu navijača. Jeste li vi u klubu zadovoljni odzivom navijača, a podrškom morate biti zadovoljni, ali odzivom? Pa zadovoljni smo podrškom i tim važnim momentima kad je bilo, sami ste rekli, protiv borca u Evropi, protiv Ljubuškog, tim nekim utakmicama smo stvarno prezadovoljni. Sad malo nam je više falilo u nekim utakmicama, ali polako rukometni klub Leotar polako gradi tu neku svoju rukometnu publiku i sve više tih ljudi koji su stalno tu prisutni. Nije to lako, mislim, treba da se naviknu ljudi, ali mislim da će i same ove europske utakmice mnogo uticati na to i da ćemo kroz koju godinu imati sve jaču i snažniju i veću publiku. I za kraj, jesu li ti Dragiša dosadili novinari, s obzirom da redovno gostuješ i po TV stanicama, radio stanicama, portalima, u centru ste pažnje i ti i tvoji igrači i uprava, malo čini mi se da novinari su bili jedan vjetar u leđa, ali znaju ponekad biti i dosadni, da se našalimo na kraju malo. Pa dobro, moja obaveza je kao trenera, sam uvijek na raspolaganju i dok sam bio igrač i trener, uvijek sam imao korektnu saradnju sa vama novinara, na čemu vam se i zahvaljujem. Nemam nikakvih problema, uvijek sam tu na raspolaganju 24 sata i uvijek sam raspoložen za korektan i prijatan razgovor. Za kraj, navikli ste nas na Evropu, nemojte da vam zadajemo neke zadatke ili da držimo za riječ, ali lijepo bi bilo da se svake godine igra Evropa. Kako je to, Dragiša, mišljenje za kraj? Tako je, Bože zdravlja, radit ćemo sve na tome i nekad ako ne bude, gledat ćemo to da naredne sezone popravimo. Uglavnom, Evropa je lijepa i treba ići ka tome. Tako. Kako ono kažete vi u rukometnom klubu Leotar, mi smo tim, je li tako? Tako, Leo.